dobrodošli u BDC Vijesti. Povećanje plata u obrazovanju od 1. aprila. Bivši radnici firme Novi Bimex blizu rješenja. Ivanić o Pelješkom mostu. Granici ne smeta most, a ni izlasku na otvoreno more. Zbog požara u Kaliforniji, evakuacija naređena za 14.000 ljudi. Ukoliko dođe do izmjena i dopuna zakona o platama, zaposleni u brčanskom obrazovanju mogu se nadati i većim platama. Na tome insistiraju već duže vrijeme tvrdeći da imaju najmanje plate u okruženju. Zakon o platama važan je kako bi bile izjednačene plate za iste ili slične poslove koje obavljaju službenici vlade Brčkog distrikta. Obzirom da se odnosi i na javne službenike, odnosno na nastavni kadar u školama, trebalo bi doći do određenih izmjena kako bi bio poboljšan rad i kvalitet nastavnih procesa. Težište smo stavili na nastavni kadar, pošto je njih i najviše, a cijenili smo da na neki način mora se kvalitet i zalaganje samog nastavnika nagraditi, pa bi nastavnici bili podijeljeni u tri kategorije, u tri platna razreda, nastavnik početnik, nastavnik mentor i nastavnik savjetnik. Nastavnik početnik je onaj koji zasnuje radni odnos bez iskustva, odnosno do 5 godina radnog iskustva. Mentor je sa 5 godina iskustva, dok je savjetnik onaj koji može ocjenjivati svoje kolege. Plata početnika bi bio platni razred 8.2 i to bi bio oko, znači ono što kažu nastavnici, na ruke bi dobili oko 1500 maraka. Plata mentora bi bila nekih 50 maraka još veća dodatno. Plata savjetnika bi bila do nekih 200 maraka još veća. To je dobra stvar i mi to podržavamo, ali samo sada tražimo da se krene sa povećanjem plata prosvjetnim radnicima, jer nažalost ovih godina dolazilo je do povećanja plata u određenim odjeljenjima vlade i Brčkog distrikta na jedan netransparentan način, na jedan nesistematičan način, gdje vi samo vidite u nekom trenutku da se nekome povećala plata tamo u nekom odjeljenju, a da uopšte niko to i ne zna. Znači, vrijeme je da vlada Brčkog distrikta krene sa jednim sistematičnim povećanjem, sa jednim transparentnim povećanjem plata, a ne da se plate povećavaju maltene ko se kome gore sviđa po nekoj podobnosti političkoj i nacionalnoj, mislim, toga u Brčkom distriktu stvarno ne može i ne smije biti. Povećanje plata bi i išlo sistemski, počevši od spremačica i domara pa do direktora i šefova pododjeljenja. Predviđeno je izjednačavanje plata pomoćnika direktora u osnovnim i srednjim školama. Ukoliko se desi, a evo, kao što smo rekli, nadamo se, znači će nam izuzetno mnogo. S obzirom da znate i vi i javno zna da povećanja plata nastavnom kadru u srednjoškolskom obrazovanju u Brčkom distriktu nije stupalo na snagu, odnosno nije se dešavalo još od neke 2005. i 2006. godine, koliko sam ja informisana, s obzirom da sam nešto kraće ponovo u obrazovanju, to bi nastavnom kadru, odnosno svim zaposlenim u obrazovanju, izuzetno mnogo značilo. Ukoliko izmjene zakona budu podržane, povećanje plata bi bilo moguće realizovati nakon usvajanja budžeta za 2019. godinu. Obzirom da budžet obično bude usvojen krajem marta i povećanje plata bi trebalo krenuti od 1. aprila. Završava se procjena imovine stečajnog dužnika. Novi Bimex, nakon čijeg usvajanja slijedi prodaja imovine licitacijom, a o tome da li će se imovina prodavati kao cjelina ili po segmentima, odlučit će skupština povjerilaca i stečajni sudija. Stečajni upravnik Nebojša Matić ističe da je uvjeren da će bivši radnici ovog preduzeća u potpunosti naplatiti svoje potraživanja koja iznose oko 2 miliona konvertibilnih maraka. To je i zakon regulisao, taj zakon iz 2001. godine, prije 18 godine, zakon o stečajnom postupku, kaže u članu 98 da radnici imaju prioritet, to jest naplaćuju se njihova potraživanja do iznosa garantovanih zarada kao troškovi stečajnog postupka. Veliki problem je kod nas ovdje, na svim lokacijama imaju zabilježbe hipoteke, poreske uprave i na lokaciji hladnjača gospodin Čičić. Kada se oni namire, ostatak para se deli poveriocima. Prvi u redu, u tom redu su i radnici sa njihovim troškovima, to jest potraživanjem za nadoknadu za garantovane zarade. Bivši radnici firme u stečaju DD Novi Bimex potražuju oko 2 miliona konvertibilnih maraka za 110 radnika za period od 5 godina. Imamo veliku problematiku od tih 110 radnika, oko 50, sad kad su uplatio PIO, da je sam PIO nekako vlada iznašla
sredstva, pa posle namirila od ovih sredstava kad Bimex ide u prodaju. Mi imamo sad oko 50 radnika koji ispunjavaju penzije i to nam je najveći problem. Svaki dan se manje, to je sve starija populacija i valjda ćemo sada ubrzo završiti u našu agoniju. 2,5 godine bivši radnici DD Novi Bimex čekaju na razrješenje i, kako kažu, nadaju se da će vrlo brzo doći do svojih naplata. Lomljenjem slavskog kolača i prigodnim programom sinoć je mjesna zajednica Gredice 1 proslavila svoju krsnu slavu Svetog Iliju. Više stotina građana okupilo se na igralištu mjesne zajednice Gredice 1 da 9. godinu za redom tradicionalno obilježe ovaj praznik. Praznik je obilježen uz podršku vlade Brčko distrikta kao i stanovništva mjesne zajednice Gredice 1. Predsjednik Slobodan Ranisović kaže da mjesna zajednica broji oko 1862 stanovnika te da je bogata sa mladim naraštajem. Proslavi je prisustvovao i gradonačelnik Brčko distrikta kao i predstavnici stranaka, vlade i skupštine. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić rekao je povodom izgradnje Pelješkog mosta da je u nekoliko navrata očekivao da nadležne institucije koje se bave tim poslom konačno sačine informaciju o tome šta Bosna i Hercegovina u stvari traži. Komentarišući činjenicu da je Evropska unija zatražila dogovor BiH i Hrvatske u vezi sa ovim pitanjem, a da je Evropska unija ta koja financira izgradnju mosta sa hrvatske strane, Ivanić je istakao da sve što je iz Bosne i Hercegovine povodom toga dolazilo nije bilo dovoljno utemeljeno. Ovdje se miješaju tri stvari: most, granica i pravo slobodnog pristupa otvorenom moru. To su tri stvari koje nisu povezane. Smatram da plovila iz Bosne i Hercegovine treba da izađu na otvoreno more, ali most sam po sebi to ne ograničava jer ima takve gabarite da to omogućava, rekao je Ivanić novinarima. On navodi da je i Evropska unija rekla da most ne smeta. Prema njegovim riječima, granici ne smeta mosta ni izlasku na otvoreno more. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da će, ukoliko dođe do uključivanja Kosova u UN i u druge međunarodne institucije, taj isti put zatražiti i Banja Luka. On je poručio da stranci uporno primjenjuju duple aršine i upozorio da ne mogu argumentaciju koju koriste za Kosovo da isključe u Bosni i Hercegovini. Kada je riječ o porukama iz međunarodne zajednice da nema mijenjanja Dejtonskog sporazuma, Dodik je rekao da su taj sporazum bivša američka i evropska administracija i dijelom sadašnja briselska administracija do te mjere oskrnavili da on danas ne može da slovi za konzistentan sporazum. Nismo mi svemoćni ni avanturisti, ali smatramo da će jednog dana kada se otvore i stvore objektivne okolnosti, pitanje naše državnosti morati da bude stavljeno na dnevni red, rekao je Dodik. Inače, prema Dejtonskom sporazumu na kojeg se Dodik poziva, a u kojem se nalazi i Ustav Bosne i Hercegovine, entiteti nemaju pravo na odcjepljenje. Premijer Unsko-sanskog kantona Husein Rošić kazao je da prema njihovim evidencijama u Bihaću ima blizu 5000 migranata, zaprijetivši da je situacija eskalirala i da će kantonalne i gradske vlasti biti primorane da poduzmu rigidne mjere. Naveo je da je kao premijer kantona Unsko-sanskog sa problematikom upoznao predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denisa Zvizdića, kao i ostale zvaničnike koji nemaju sluha za njihov problem i da se ne mogu sve dalje tolerisati. Istakao je da se na posljednjoj sjednici gospodin Zvizdić nije ni pojavio, iako je bila najavljena tačka dnevnog reda o migrantima. Ne možemo mi 2 mjeseca pričati o lokacijama. Da bi nekome ukazali na određeni problem, morate nekad potegnuti i neke rigidne mjere. Da bi se to pokazalo da može i drugačije, rekao je Rošić. Premijer Unsko-sanskog kantona Hasan Rošić i načelnici opština sa tog područja dali su vijeću ministara BiH rok do petka da precizira kako će se odnositi prema problemu migrantske krize. Inače će sve buduće autobuse koji budu krenuli prema Unsko-sanskom kantonu vraćati sa svoje teritorije. Vlada Republike Srpske usvojila je danas informacije o potrebi formiranja svog koordinacionog tijela za praćenje kretanja ilegalnih migranata preko teritorije tog BiH entiteta.
Na sjednici u Banja Luci donijela je rješenje o imenovanju tog koordinacionog tijela koje čine predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, direktor policije kao predsjedavajući te članovi iz Uprave policije za borbu protiv terorizma i ekstremizma, policijske uprave, Ministarstva za izbjeglice i raseljena lica, zdravlja i socijalne zaštite, uprave i lokalne samouprave te financije. Članovi koordinacionog tijela za praćenje kretanja ilegalnih migranata preko teritorije RS-a bit će i Uprava civilne zaštite Crvenog krsta te Saveza opština i gradova RS-a kao i lokalnih zajednica, saopšteno je nakon sjednice entitetske vlade. Bosna i Hercegovina je u drugom kvartalu ove godine ostvarila povećanje izvoza od 12,14% u odnosu na isti period prethodne godine. Ukupna vrijednost izvoza je u tom razdoblju bila 6 milijardi 4 miliona 693 hiljade bama uz tendenciju stalnog rasta, rečeno je danas u Sarajevu. Konferenciju o temi vanjsko-trgovinska razmjena Bosne i Hercegovine sa svijetom u prvom polugodištu 2018. godine organizovala je Vanjsko-trgovinska komora BiH. Tom prilikom rečeno je da je izvoz u BiH u odnosu na isti period prošle godine veći za 7,96%, da je uvoz u BiH u odnosu na isti period prošle godine veći za 7,96% u iznosu od 9 milijardi 500 miliona 620 hiljada bama. Najznačajniji partner Bosne i Hercegovine iz Evropske unije po obimu razmjene je Hrvatska. Na takozvanim ostalim tržištima ili u trećim zemljama najznačajniji vanjsko-trgovinski partner naše zemlje je Turska, a slijedi Ruska federacija. Evropska komisija danas je usvojila revidirani indikativni strateški dokument za Bosnu i Hercegovinu za period 2014-2020. godina. Strateški dokument ažuriran je kako bi se u obzir uzela najrelevantnija dešavanja u okviru procesa Evropske unije, integracija i dosadašnji rezultati postignuti u različitim oblastima intervencija. Kao rezultat revizije, indikativni strateški dokument za Bosnu i Hercegovinu produžen je do 2020. godine, jer je trenutni dokument pokrivao period do 2017. godine. Nadalje, s obzirom na napredak koji je postignut od 2014. u razvoju strategije za cijelu zemlju u ključnim prioritetnim sektorima, revidirani indikativni strateški dokument uključuje nove sektore za podršku Bosni i Hercegovini kroz IPA 2, kao što su poljoprivreda i ruralni razvoj, okoliš i energetika sa povećanom ukupnom financijskom raspodjelom. Ukupni indikativni iznos raspodijeljenih sredstava za period 2018-2020 iznosi 314,9 miliona eura. Za period 2018-2020 Bosna i Hercegovina će nastaviti da koristi pomoć iz IPA2 za provedbu reformi javne uprave, uključujući i upravljanje javnim financijama. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović uputio je danas pismo Evropskoj komisiji u kome je zatražio izuzeće Bosne i Hercegovine iz provedbene uredbe od 17. jula 2018. o uvođenju privremenih zaštitnih mjera u vezi sa uvozom određenih proizvoda od čelika u Evropsku uniju, saopšteno je ističući da se privremene mjere Evropske komisije nametnute bez prethodne analize izvoza na Evropsku uniju i industriju čelika, ministar Šarović u pismu navodi analize koje pokazuju da izvoz iz naše zemlje neće prouzrokovati štetu industriji čelika, članica Evropske unije, niti će načiniti ozbiljne poremećaje na tržištu Evropske unije. Uvjereni smo, međutim, da do najgoreg scenarija neće doći, te da će se u narednom periodu iznaći modaliteti za izuzimanje Bosne i Hercegovine i sprječavanje negativnih efekata očekivanog preusmjeravanja trgovine, naglašava ministar, uz napomenu da je Bosna i Hercegovina spremna da prisustvuje saslušanju u Briselu, koje je u slučaju zaštitnih mjera zakazano za 12. septembar 2018. godine. U okviru salona knjiga u Brčkom sinoć je u hotelu Posavina upriličeno poetsko veče, tokom kojeg je predstavljen rad udruženja Planet poezije iz Sarajeva. U ugodnom druženju uz čitanje poezije književnika okupljenih oko ovog udruženja te brčanskih pisaca i pjesnika kao domaćina, stavljen je naglasak na domaće stvaralaštvo te afirmisanje rada i dijela bosansko-hercegovačkih književnika. Udruženje umjetnika Planet poezija postoji od 2014. godine, a ističući da je danas mnogo portala i načina na kojih se ljudi poetski izražavaju,
članovi Planet poezije, kažu da pokušavaju neposrednim kontaktom predstaviti svoju ili poeziju drugih pjesnika kako bi privukli publiku na ovakve večeri. Udruženje umjetnika Planet poezije u Brčkom su predstavili sarajevska pjesnikinja Belma Gibić, potom Tamara Čapelj, Šefik Fiko Daupović i Dino Porović. Učešće su kao domaćini uzeli Ernad Osmić i Almir Zalihić. Naredno poetsko veče je u ponedjeljak 6. augusta, kada će se publici predstaviti brčanski književnici. Vlasti su naredile nove evakuacije u Sjevernoj Kaliforniji dok vatrena stihija nastavlja da napreduje. Naređenja su izdata u četvrtak navečer za regiju duž granice Nacionalnog parka Mendocino i duž dijelova granice između oblasti Lake i Colusa. Požari sjeverno od San Francisca uništili su 16 kuća, zaprijetili više od 8.000 zgrada. Državni vatrogasci i zvaničnici saopštili su da su požari izbili na strmom terenu i nastavljaju da se šire. KCR-TV javila je da za oko 14.000 ljudi izdato je naređenje za evakuaciju. Sedmicu dana drugi požar ispržili su više od 506 kvadratnih kilometara zemljišta. Požari su 39% suzbijeni, ali je američka šumarska služba saopštila da oni nastavljaju da se brzo šire, zahvaljujući toplom, suhom i vjetrovitom vremenu i sasušenoj vegetaciji, prenosi Associated Press. Još nekoliko vijesti iz svijeta. Predsjednik Zimbabvea Emerson Mnangagwa, nekada desna ruka Roberta Mugabea, proglašen je danas za pobjednika predsjedničkih izbora u prvom krugu, što je opozicija odmah odbacila, izazivajući tako strah od novih tenzija u zemlji koja je pod kontrolom vojske. Prema konačnim rezultatima, Mnangagwa, koji se nalazi na vlasti od odlaska Mugabea, dobio je 50,8% glasova, dok opozicioni lider Nelson Chamisa dobija 44,3%. Mnangagwa je pozdravio novi početak i pozvao na jedinstvo. Međutim, opozicija je odbacila njegovu pobjedu i najavila žalbu sudu. Više od 130.000 ljudi evakuisano je u skloništa uslijed udara tropske oluje na kineski grad Šangaj. Tropska oluja Džongdari u snažan vjetar pogodila jutros Šangaj. Očekuje se postepeno slabljenje oluje na nivo tajfuna, kako se kreće prema zapadu, prema dijelu rijeke Yangtze. Oluja je ranije poremetila saobraćaj u Japanu, gdje je hiljade domova ostalo bez struje, a najmanje 16 ljudi je povrijeđeno, podsjeća AP. Za sada nema informacija o pričinjenoj materijalnoj šteti u Šangaju. Na dva gradska aerodroma otkazan je 151 let, a zatvorena su 122 javna parka. Američki predsjednik Donald Trump rekao je na skupu u Pensilvaniji da je veliki dio medija plasira lažne vijesti i da su oni neprijatelji naroda. On je rekao da je pogrešno optužen da je kasnio na sastanak sa britanskom kraljicom Elizabetom II. Tokom posjete Engleskoj u julu, ističući da je upravo ona ta koja je kasnila, a ne on. Trump je također branio svoju odluku da putuje u Helsinki, gdje se sastao sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, kao i sastanak u junu sa liderom Sjeverne Koreje Kim Jong-unom. Prošle sedmice Trump je kritikovao američke medije nakon objavljivanja podataka o unutrašnjem radu vlade, čijem su mnogi dovedeni u opasnost, kao i zbog negativnog prikaza aktuelne administracije. On je naglasio da je 90% vijesti koje se tiču njegove administracije negativno, uprkos činjenici da su postignuti odlični rezultati. Turski ministar vanjskih poslova Mevlut Cavusoglu rekao je američkom državnom sekretaru Mike Pompeu da prijetnje i sankcije neće uspjeti nakon što je Washington stavio nekoliko ministara iz Turske na crne liste, a sve zbog hapšenja pastora Andrewa Bronsona. Dogovoreno je da nastave aktivnosti na rješavanju problema između dvije zemlje, saopštio je State Department. Oni su razgovarali o velikom broju pitanja, navedeno je i da razgovor bude konstruktivan.
Toliko u BDC vijestima. Hvala vam na pažnji.